Teški raketni sistemi TOS-1A Soncepek ruske vojske grupe Zapad su uništile uporišta oružanih snaga Ukrajine na Kupjanskom pravcu, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Navodi se da su sistemi TOS-1A lansirali rakete na udaljenosti od oko 5 km. Nije tajna da neprijatelj kopa utvrđenja, zaliva ih betonom i pokušava da bar na neki način zadrži svoje pozicije. Naša termobarična municija je napravljena upravo za tu vrstu ciljeva. Ona prilikom udara stvara veliki pritisak i uništava sve pred sobom, rekao je komandir Soncepeka sa nadimkom Crni. Sistemi TOS-1 i TOS-2 su jedinstvene instalacije koje nemaju analoga u svetu. Sovjetski savez je prvi koji je koristio teške sisteme bacača plamena sa tečnim punjenjem da spali neprijateljske snage i opremu. Trenutno u službi Ministarstva odbrane Rusije su TOS-1A Soncepek i TOS-1 Buratino. Nova modifikacija TOS-2 TOS-očka predstavlja najnovija dostignuća domaćih programera. Jedan od glavnih problema ranijih paljbenih instalacija bio je ograničen domet gađanja, koji je bio samo 5 do 8 km. Međutim, zahvaljujući novim projektilima TBSM-3, domet gađanja je povećan na 10 do 15 km. TOS-2 ima novo međuosovinsko rastojanje i instalaciju za lansiranje termobaričnih raketa. Vozilo je znatno lakše, težina mu je smanjena sa 40 na 20 tona, što omogućava bolju mobilnost i brzinu kretanja. Dodata je dizalica kako bi se olakšalo utovar čaura, smanjujući upotrebu za vozilom za transport utovar. Šta je najznačajnija karakteristika sistema? Najznačajnija karakteristika sistema TOS-očka je poboljšani domet gađanja i povećana snaga punjenja u raketama koje se koriste. Zahvaljujući tome, sistem je u stanju da pokrije površinu do 6 hektara, dok su stariji modeli mogli da pokriju samo 4 do 4,5 hektara, prenijeli su mediji.